Najčešće se javljaju hronični bolesnici koji imaju problem sa srčanim tegobama, problem sa krvnim pritiskom, neurološki pacijenti. Takođe su zastupljene promene raspoloženja, vrtoglavice, glavobolje, respiratorne virusne infekcije su takođe u jeku, tako da je to nekako najčešća patologija. Da, i virusne stomačne infekcije su u povećenom broju, znači bolovi u stomaku, povraćanje, i to je nekako najčešće zbog čega se građani javljaju u ovom vremenskom periodu. Pa što se tiče hroničnih bolesnika, svakako da se pridržavaju svoje terapije, znači da uredno piju svoje lekove i da se pridržavaju saveta svojih lekara, a što se tiče zdravijih osoba, da se ponašaju u skladu sa vremenskim prilikama u smislu da rade na svom imunitetu, unose što više tečnosti, vode računa o svojoj ishrani, izbjegavaju konzumiranje alkohola ukoliko piju, da izbjegavaju vožnju u alkoholisanom stanju. To je nekako najbitnije.